Konkurs za prijem u jedinice kopnene vojske Vojske Srbije. Izaberi siguran posao, mogućnost usavršavanja i napredovanja, beneficirani radni staž. Pokaži odgovornost i patriotizam. Prijavi se do 15. oktobra i pronađi svoje mesto u stroju odabranja. Služimo Srbiji! Poštovani gledaoci, dobar dan, gledate emisiju Dozvolite. Nalazimo se na Oblačinskom jezeru, nedaleko od Niša. Ovde pripadnici oklopno-izviđačkog bataljona kopnene vojske izvode redovnu letnju obuku. Pogledajte kako izgleda jedan redovan dan na terenu u ovoj jedinici Vojske Srbije. Oklopno vozilo BRDM-2MS zauzima položaj na terenu. Koristeći prirodni zaklon, šumu i žbunje, počinje da osmatra teren. Jedan deo posade istrčava iz vozila i zauzima položaj za osmatranje i potencijalnu odbranu. Ovo je samo početak taktičke vežbe na temu izviđačka patrola u izvršenju prepada na prednji kraj neprijateljske odbrane, gde BRDM-2MS igra važnu ulogu. Oklopni izviđački bataljon opremljen je oklopnim izviđačkim automobilima BRDM-2M. BRDM-2M poseduje od svog naoružanja kolektivnog mitraljez KPVT 14,5 mm i mitraljez PKT 7,62 mm. U borbenom vozilu nalazi se pet lica. Vozač, komandir, nišandžija i dva izviđača. Stalni članovi posade jesu upravo vozač, komandir i nišandžija, dok su iskrcno odeljenje upravo ova dva izviđača koja služe za obezbeđenje oklopnog izviđačkog automobila u toku izvršenja zadataka. Pored iskrsnog dela posade oklopno-izviđačkog automobila, svi pripadnici oklopno-izviđačkog bataljona kopnene vojske obučeni su za zadatke izviđača. Pored tema koje realizujemo na oklopno-izviđačkom automobilu BRDM-2M, mi realizujemo i teme koje su van njega. Tačnije, to su izviđačke patrole, izviđačke zasede, osmatračke grupe, tako da i jedno i drugo je naša obuka obuhvata. Kada optički i osmatrački uređaj dobro izvide situaciju, komanda jedinice upućuje izviđačku patrolu na zadatak. Zadatak je neutralisanje jednog stražara i hvatanje najmanje jednog, kako bi poslužio kao izvor obaveštenih informacija, što se u vojsci zove hvatanje živog jezika. Raditi ovo na poslu teško da može da bude dosadno, a i privlačno je za vojnike koji se nalaze na početku karijere. Posle srednje škole sam otišao odmah na služenje vojnog roka i posle odsluženja vojnog roka čuo sam za oklopni izviđački bataljon. Tu sam konkurisao i to mi je bilo prvo radno mesto kao profesionalni vojnik. Ovde su kvalitetnije obuke, radimo sa najsavremenijim naoružanjem. Trenutno kod sebe imam automatsku pušku M21-556 sa optičkim nišanom. I sviđa mi se što imamo i letnju, zimsku obuku. Kretanje izviđačke patrole je najzahtevniji deo posla. Treba biti fizički jak, oprema je teška. Biti dobro skoncentrisan, jer je teren pun rupa i trnja. I osmatrati prostor oko sebe, jer se nikad ne zna da li je neprijatelj pripremio zasedu. Idealan posao za borce u srcu. Bavim se kickboksom i boksom. Aktivni sam član kickboksa klub Niš. Prošle godine sam osvojio državno prvenstvo u low kicku i u full kontaktu. I boksujem već 5 godina. Posao izviđača, od početka do uspešno obavljenog zadatka, je kao kretanje kroz karijeru u svakom poslu. Težak teren, loš dan, vrućina, nervozni kolegi ili šefovi i na kraju se očekuje rezultat. Izviđači ne biraju prepreke, već ih prevazilaze, jer bi u potencijalnoj borbenoj situaciji uspeh njihovog zadatka sačuvao veliki broj ljudskih života. Tako se, prevazilaženjem svih poteškoća, napreduje u karijeri. Počeo kao profesionalni vojnik, onda sam išao na razna takmičenja, kao što su izviđačka takmičenja. 2018. godine osvojio sam drugo mesto, 2019. godine osvojio sam prvo mesto u Novom Sadu. Onda sam se dokazivao, maksimalno zalagao, sve zadatke izvršavao.
i poslali su me na liderski kurs. Završio sam liderski kurs, onda osnovni i kasnije sam postao poloficir. Čast mi je da to sam postao poloficir, da prenosim znanje na ostale vojnike. Obuka u oklopnom izviđačkom bataljonu je izvanredna, veoma je teška i naporna, ali mi kao u našoj jedinici smo kao porodica i izvršavamo sve zadatke. Ništa od ovog ne bi bilo moguće, niti bi izvođači uspešno uhvatili neprijateljskog stražara, da nije bilo naporne i detaljne obuke. Ovo veslanje koje smo snimili na kraju je samo deo dobro osmišljene, postupne i sadržajne obuke. U prethodne tri nedelje u širem rejonu Niša i Oblačinskog jezera oklopni izviđački bataljon je realizovao obuku u posebnim uslovima leti. E sada, ta obuka je realizovana kroz, da kažem, tri etape. Prva etapa bila je realizovana na bazenu, vojnom bazenu Vrežina u Nišu, koje je realizovana obuka u plivanju, realizovana je obuka u upotrebi noža i realizovana je obuka u borenju. Druga etapa, realizovana je obuka u samostalnoj ishrani u prirodi, gde su pripadnici u toku realizacije obuke obučavani u prikupljanju različitih namirnica biljnog i životinskog porekla, koje bi nakon toga pripremali posebnim objektima za spremanje hrane, a nakon toga i konzumirali. I treća etapa, ovde na Oblačinskom jezeru, realizovali smo obuku u savlađivanju vodenih prepreka. Ta obuka podrazumeva savlađivanje vodenih prepreka formacijskim i vanformacijskim, tačnije priručnim sredstvima. Tako da smo u toku realizacije obuke koristili, znači, i jedna i druga. Oklopno-izviđački bataljon deo je projekta 5000 i pripadnici ove jedinice dobili su značajno veće plate od avgusta. Za zaposlenje u oklopno-izviđačkom bataljonu minimalni uslov je završena četvorogodišnja srednja škola, a za posao vozača i vozačka dozvola B kategorije. Naravno, uslov svih uslova je da je kandidat zdravstveno sposoban za vojnu službu. Zatim ide na služenje vojnog roka sa generacijom vojnika decembar 2023. Posle ga čekaju posao, novi zadaci i novi izazovi. Ti znaš kolika je vrednost slobode i da je najjači onaj ko brani svoje. Veruješ u svoju sposobnost da savladaš izazove. Želiš da staneš u stroj odabranih. Pokaži da možeš. Prijavi se na konkurs za specijalne jedinice Vojske Srbije. Služimo Srbiji! Pripremili smo vam i novosti iz Ministarstva odbrane i Vojske Srbije. Vojska Srbije dobila je nove mlade potporučnike. Diplome Vojne akademije kadetima 143. i 144. klase dodelili su zamenik načelnika generalštaba, rektor Univerziteta odbrane i načelnik Vojne akademije. Oficiri i kadeti, zdravo! Zdravo! Svečana promocija najmlađih potporučnika Vojske Srbije održana je tradicionalno ispred Doma Narodne skupštine 9. septembra. U prve oficirske činove promovisano je 175 kadeta Vojne akademije i Medicinskog fakulteta Vojno-medicinske akademije. Svečanosti su prisustvovali predsednik Srbije Aleksandar Vučić i kompletni vojni i državni vrh Srbije, kao i veliki broj gostiju iz zemlje i inostranstva. Najbolji u rangu vida kopnene vojske, ratnog vazduhoplovstva, službi Vojske Srbije i Medicinskog fakulteta dobili su oficirske sablje koje im je uručio predsednik Republike. Mi jače pojačanje od vas nismo mogli da dobijemo. Ne postoji oružje i oruđe koje vredi više od vaše pameti i od vaših srca. Hvala vam na trudu, hvala vam na energiji, hvala vama divni roditelji što ste podržali svoju decu da služe otadžbini Srbiji. A mi ćemo gledati samo da vam budemo od pomoći. Neka živi Vojska Srbije, živela Srbija! Odgovorno tvrdim, vođeni najuzvišenijim vrednostima i Šantićevim rečima ostajte ovde, odlučili smo da ostanemo uz ovu zemlju i naš narod, da budemo svoji na svome. Poštovane kolege, dragi prijatelji, postoje stvari koje su važnije od nas samih pojedinačno uzetih. Tu lekciju učili smo na Vojnoj akademiji. Mi sada treba da je potvrdimo našim životima,
da je čuvamo, obogaćujemo i prenosimo drugima. I na kraju zapamtite, nema toga što se za otadžbinu ne može dati. Imajte na umu da je služba oficira duboko smislena i da je mali broj profesija toliko potreban državi i društvu kao ova koju ste vi odabrali. Čestitam vam rečima našeg starijeg kolege Borivoja Nikolića, objavljenim u časopisu Ratnik 1910. godine. Vojnička dužnost, udružena s ljubavlju prema otadžbini, daje vojničkom zanatu više vrednosti, više otmenosti, više lepote. Nema ničeg većeg, no biti odbrana otadžbine i zaštita njena kroz celu sudbinu. Na kraju svečanosti održan je svečani defile, a plato ispred Skupštine preleteli su helikopteri i avioni Vojske Srbije. Najmlađi potporučnici Vojske Srbije već su raspoređeni na prve dužnosti u kopnenu vojsku, ratno vazduhoplovstvo i protivvazduhoplovnu odbranu, komandu za obuku, gardu i centralnu logističku bazu. U zvaničnoj poseti Srbiji boravio je komandant Nacionalne garde Ohaja, general major John Harris. Generala Harrisa prvo je primio predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Teme razgovora bile su vojna saradnja i odnosi Srbije i Sjedinjenih Američkih Država, a posebno program državnog partnerstva Srbije i Američke Države Ohajo. Svečani doček uz najviše vojne počasti organizovan je u Generalštabu Vojske Srbije. Načelnik Generalštaba general Milan Mojsilović sa saradnicima primio je general majora Johna Harrisa i delegaciju iz Ohaja. Teme razgovora u Generalštabu bile su aktuelna bezbednosna situacija u regionu, vojna saradnja Srbije i Ohaja, kao i mogućnosti za unapređenje. Generala Harrisa primio je i ministar odbrane Miloš Vučević sa saradnicima, a u Privrednoj komori Srbije potpisan je protokol o saradnji Republike Srbije i Američke Države Ohajo. I za kraj bloka vesti jedno obaveštenje. Pripadnici nekadašnje 125. motorizovane brigade okupit će se ispred spomenika u kasarni Rasina u Kruševcu 22. septembra u 11 časova na vojnoj svečanosti povodom obeležavanja Dana jedinice. Svečanost organizuje Komanda za razvoj Rasinske brigade kao pravni naslednik 125. motorizovane brigade. Mladići i devojke, prijavite se za dobrovoljno služenje vojnog roka u svim filijalama Pošte Srbije, na portalu e-uprave i svim centrima Ministarstva odbrane. Iskoristi priliku da stekneš nove veštine, ispitaš sopstvene granice, dokažeš da Srbija može računati na tebe. Očekujete mesečna naknada od oko 46.000 dinara i prilika da postaneš profesionalni pripadnik Vojske Srbije. Prijavi se za dobrovoljno služenje vojnog roka. Budi u stroju najbolji. Služimo Srbiji! Svakodnevno u medijima gledamo prizore brutalnog rata Rusije i Ukrajine. Ono što ne vidimo jesu ozbiljne i obimne obaveštajne operacije, pre svega zapadnih obaveštajnih službi kao podrška Ukrajini. Koriste se sva raspoloživa tehnika i ljudstvo, napredne metode analiza i razmene podataka, sve sa ciljem da se obuzda ruska ratna mašina. Sa
približavanjem ukrajinske vojske NATO sa njenom reorganizacijom, sa promjenom oficijskog kadra, taj nivo povjerenja je postao veći i možemo sa velikom dozom sigurnosti da ustvrdimo da je nivo podrške od 2014. kad je vjerojatno bio skroman, rastao kako se bližila 2022. postao je sve ozbiljniji. On je formalno pravni dio priče, ali postoji onaj suštinski. Da li se ima povjerenje u nekoga? Neko mora napraviti analizu da kaže, dobro, propisi su jedno, ali da li imamo povjerenje u te ljude? Ukrajinski generalni štab, pa po dubini, izgrađeni su tokom godina saradnje sa NATO kao mehanizam koji je bio vrlo blizak NATO kroz mehanizme školovanja, naročito s Amerikancima i Englezima u prvom redu, i to je omogućilo da se poveća nivo obaveštenih informacija. Međutim, u ovom ratu protiv Rusa ratuju Ukrajinci. Sa koje god strane da se pogleda, vojni i civilni obaveštajci Ukrajine obavljaju najveći deo posla u prikupljanju informacija o neprijatelju, odnosno Rusiji. Međutim, jasno je i sa druge strane da ukrajinske informacije o samoj ruskoj armiji itekako jesu važan činilac kada je u pitanju zapadni pristup Rusiji, jer sama ukrajinska armija koja je potekla iz istog izvora kao i ruska armija, kao nekadašnji delovi sovjetske armije, sa tim i ono što su one sa sobom ponele od te tradicije, to je način razmišljanja, procedure, način komandovanja, način organizacije, jesu jedan od važnih aspekata samog pristupa Rusiji, jer se kroz te ukrajinske navike i prosto ukrajinsko nasljeđe može mnogo lakše sagledavati način na koji ruska armija danas funkcioniše. Podaci iz medija, na primjer, govore da izviđački avioni zemalja članica NATO-a, pa čak i Švedske, redovno lete blizu ruskih granica. Čak i javno dostupne informacije o karakteristikama opreme za elektronsko izviđanje govore koliko su to moćni sistemi i da se dešava totalni obaveštajno-izviđački udar na Rusiju. A ruski odgovor je slab. Znači, sve što ima vredno pažnje u članicama NATO od platformi za elektronsko izviđanje, primjećeno je da leti, plovi, kreće se negdje gdje smije u blizini granica Rusije. Naravno, oni moraju da poštuju teritorijalni integritet Rusije, ali to se radi na ivici. Ide se do one stvarne crvene linije, 12 nautičkih milja je opšte pravilo za teritorijalne vode, i iz međunarodnog vazdušnog prostora, odnosno pomorskog prostora, se izvršavaju zadaci. Naravno, tu postoji jedna zona koja je nedefinisana i Rusi su u incidentu 14. marta pokazali kako može da se postupi tvrdo. Oborili su dron, ne ulazeći u to. Šta tvrde Amerikanci, šta tvrde Rusi, jasno je da to bila jedna akcija u kojoj se svjesno išla na to da se pokaže Amerikancima zubi. I poslije toga su Amerikanci nastavili odmah s izviđačkim zadacima, ali nešto malo su se više povukli u dubinu. Znači da između Amerikanaca i NATO i Rusa, s druge strane, postoji neka vrsta igre naštimavanja pravila ponašanja na terenu. Postoji nešto što se toleriše, nešto što se ne toleriše, naravno pravila se u hodu mijenjuju, ali generalno Rusi ne onemogućavaju da upotrebimo takvu jednu definiciju izvješćke aktivnosti od strane članica NATO. Kad je Rusija u pitanju, jasno se vidi da je njen pre svega tehnološki domet u popriličnoj meri ograničen. Iako se u neku sovjetsko vreme dosta pažnje posvećivalo, kako oni to kažu, radioelektronskoj borbi, odnosno protiv elektronskim dejstvima, iako je taj sistem dosta razvijen od strategijskog nivoa do taktičkog nivoa, do te mere da svaka motostreljačka ili oklopna brigada ima svoju manju jedinicu zaduženu za protivelektronska dejstva, videlo se da u ovim uslovima on funkcioniše dosta ograničenom stranom, da je njegov domet dosta ograničen. Meni se
sad vraća jedna od slika sa početka rata iz prve nedelje ovoga sukoba, kada se jasno videlo na jednom od snimaka da je kompletna kabina čuvene krasuhe sistema za protivelektronska dejstva pala ukrajinskoj strani u ruke. To je sasvim značilo, sasvim jasno da je ona već u sledećem momentu bila predmet posebnih observacija, bez obzira na to koliko se pre rata o tome znao. I šta je rezultat evidentne superiornosti Zapada i Ukrajine prema Rusiji, kada se govori o obaveštenom radu? Pre svega elektronskim dejstvima, prisluškivanju i ometanju. Naročito tokom jesenje ukrajinske ofanzive, oni raspolažu informacijama o ruskim namerama, pokretima, pomeranjima trupa praktično u realnom vremenu, što prosto prevazilazi njihove tehničke mogućnosti. Jasno je da je jedini izvor na koji oni mogu tu da se oslone prosto jedan od resursa NATO-a, u ovom slučaju najčešće Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije. Ima indikatora da je ustavljen mehanizam distribucije informacija po dubini ukrajinske vojske. E to već zahtjeva nešto što je jako osjetljiva tema, što je teško dokazati, prisustvo oficira na terenu, jer sredstva veze sa kriptozaštitom su nešto što je ključno i gdje naročito Amerikanci uvijek vole da imaju svog čovjeka koji radi sa tim i ne dozvoljavaju da neko treći dođe u dodir sa tim sredstvima. Konkretni rezultati su vidljivi i to je prije svega primjena više cjevnog lansera raketa M142 na točkovima famoznog HIMARS-a, odnosno njegovog prethodnika M270 na gusjenicama. Oba sredstva koriste iste rakete koje zahtijevaju prije dejstva vrlo preciznu procjenu šta je objekat dejstva, jer je potrebno da se unesu koordinate po kojima se dejstvuje, jer je vođenje inercijalna navigacija sa GPS korekcijom. Ako dejstvujete po takvom objektu za koji unapred znate gdje se nalazi i procijenili ste to rentabilno, a vezani su više cjevna se raketa za strategijsko operativni nivo rukovođenja komandovanja, onda je jasno da morate da imate kvalitet obične informacije prije što lansirate tu raketu, a to zapravo indirektno pokazuje da postoji jedan vrlo razvijen mehanizam koji je prethodio odluci Pentagona da isporuči takve lansere kasnije saveznici koji su poslali svoje primjerke, Njemci, Holanđani, Francuzi, Britanci. Pomoć koja je nevidljiva, a čiji su rezultati veoma vidljivi, ipak nema mitske elemente, već je pre svega dobro organizovana. Koriste se znanje i iskustva i proces učenja o obaveštenom radu kod ukrajinske vojske je stalan. To je moja pretpostavka, to je da je ukrajinska strana očigledno u prethodnom periodu, naročito tokom rata, prošla kroz različite vidove obuka i usavršavanja na zapadu i da se oni nisu ticali samo prikupljanja obaveštajnih podataka, već i same analize obaveštajnih podataka i njihovo je, naravno, uopštavanja i potom distribucije krajnjim korisnicima tih informacija i suštinski donosiocima odluke. Jer to neko istorijsko iskustvo govori da kad je informacija u pitanju, nije samo stvar doći do nje i doći do nje u pravom vremenu, već i znati iskoristiti, odnosno iz nje izvući ono što je esencijalnog karaktera, a naročito kada to stavite u kontekst svih onih drugih informacija koje imate, onda dobijate tu realnu sliku. Sa druge strane, Rusi mogu mnogo toga da vide u medijima, što je daleko od njihove teritorije, ali ne mogu da deluju. Posebno kada je u pitanju slanje oružja sa zapada u Ukrajinu. Jednostavno, vidljivo je da, recimo, nema načina da se unište veće količine sredstava koje stižu sa zapada, a proces prikupljenja tih sredstava, to je ogromna logistička operacija, nezamislivih razmjera. Jednog dana ćemo se suočiti s tim kad se zbroji, podvuče crta, pa kad se vidi koliko je trebalo aviona, brodova da se prebaci teret,
Recimo, samo činjenica da su Amerikanci isporučili ili odobrili isporuku preko milion projektila 155 mm do kraja 2022. godine je jedna potvrda veličine logističke operacije. Treba samo izračunati svaki taj projektil koliko teži, koliko je to metala, eksploziva, koliko posla ima da se to prebaci do baza u članicama NATO koje su istrojene prema Ukrajini, pre svega do poljske baze Žešuv. Onda da se to prebaci u Ukrajinu, da se distribuira po jedinicama. Čini se da Rusi ne mogu po tom lancu da dejstvuju, mislim da dovoljno govori o tome koje su pozicije. Ključno pitanje koje se postavlja jeste da li je ceo svet protiv Rusa i da li su im potrebni saveznici u obaveštajnom ratu. Međutim, tu se pokazuje jedan drugi saveznik, kao dosta efikasan saveznik, a to je Iran. Kada je u pitanju pre svega isporuka određenih tehničkih sredstava. E sad, to obaveštajno iskustvo samog Irana u ovim decenijama oštrog suprotstavljanja Sjedinjenim američkim državama na Srednjem istoku može biti i tekako važno i tekako korisno. Ima dosta spekulacije o tome da se Rusija oslanja na neka od tih iskustava, između ostalog, sada iskoračujemo iz ove teme, a to je iskustvo suprotstavljanja zapadnim sankcijama, što također nosi samo po sebi određenu obaveštajnu komponentu. U poslednje vreme se dosta govori o tome da bi mogla Kina da pomogne, međutim, Kina je tu dosta uzdržana, ona zvanično negira sve te mogućnosti, tako da to pitanje zaista treba ostaviti po strani, bar do onog momenta dok stvar ne bude bila jasnija. Moskva u ovom trenutku je suočena sa satelitima koji se nalaze u orbiti, suočena je sa izvidničkim platformama NATO oko granica, suočena je sa agresivnim obaveštajnim radom i preduzima ono što može. Može na svom teritoriju da preduzima kontraobaveštajne aktivnosti prema pojedinačnom obaveštajnim službama iz članica NATO i prema Ukrajincima, ali tu su Ukrajinci zapravo glavni nosioci obaveštajne djelatnosti, jer prirodno je, Ukrajinci imaju nekoliko vrlo bitnih elemenata zbog kojih imaju vrlo razvijen obaveštajni rad. Bliskost ljudi, govore isti jezik, većina Ukrajinaca perfektno govori ruski. Obaveštajne službe Rusije, Ukrajine i zapadnih zemalja najbliže su odgovoru na pitanje koliko će još trajati rat. Međutim, ne mogu da daju odgovor. Domet obaveštajnog rada za sada se svodi na podatke o neprijateljskim snagama i sprečavanju potencijalnih iznenadnih napada. Obaveštajni rad biće ključan u narednih nekoliko meseci kada se očekuju i ruska i ukrajinska kontraofanziva. Gledali ste emisiju Dozvolite, možete nas pratiti na društvenim mrežama, YouTube-u i platformi RTS Planeta.